Toto ocenu Tanja Miščević vyniesla u Skupštini Vojvodiny, gdje nješka otrimana konferencija o položenju nacionalnih menšinoh u autonomnej pokrajini Vojvodini u kontekstu okrem mnoho akcijnoho plana za vytvorjovanje pravog nacionalnih menšinoh i nadpomnula, že to njeljem je i dumanje, ali i dumanje relevantnih evropskih institucijoh. 26 nacionalnih manjina postoji u Srbiji koje posmatramo ne samo kao most prema drugim državama, već kao vrlo vredne građane, državljane ove države koje doprinose državi kao tako i oni se moraju ovde osjećati potpuno izjednačeni kao i većina. Na konferenciji, na ktorej okrem funkcionerov z republičnoho i pokrajinskoho urovnju učestvovali i predstavniki nacionalnih menšinoh, vyznačené, že zaštita pravog nacionalnih menšinoh jedna z garadičoh u precenjovanju Evropskej uniji, že či Srbija na pravej drahi u pririhtovanjoh za svojo buduce členstvo u njej.